Site sme gosti na ovoj svet, po ovoj život lažove. Hajda ojme Jano, hajda ojme, hajda ojme Jano, gorni otporuj. Ne se sedi na dva stola, ne se bolad do dva bola. Site ne vali se tvoji, site sokaci. I celo Skopje čaršija da eči, somenak pesna duša da si leči. Ajmo re, Tetin! Ajde! Ajde! Sedi! Of. Sedi! O, Sedni more na Poniskovo! ne možam, ne. Abe, sedni ti Ne, da ne, ti ne. čitam, sedni da tuka vidim. sedi.